Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić potpisao je ugovore sa predstavnicima lokalnih samouprava o realizaciji projekata u okviru javnih konkursa za podršku jedinicama lokalnih samouprava za programe, odnosno projekte u oblasti sporta kroz izgradnju, opremanje i održavanje sportskih objekata, kao i za projekte u sprovođenju omladinske politike na lokalnom nivou. U ime grada Novog Pazara ugovor za realizaciju projekta Infocentar Pazarče, koji će realizovati ovdašnja kancelarija za mlade, potpisao je pomoćnik gradonačelnika Tari Krupić. Prvo danas smo dobili informaciju, odnosno potpisanje ugovor za projekat Infocentar Pazarče, koji će se baviti informisanjem mladih, i ono što želim najaviti da ćemo u narednom periodu zajedno sa đačkim parlamentima svih srednjih škola i sa studentskim parlamentom proći kroz jedan set obuka i zajednički pripremiti sve vesti, sve informacije koje su bitne za mlade i sve to plasirati kroz novi redizajnirani sajt Kancelarije za mlade. Pored toga imaćemo infotable u svih šest srednjih škola u Novom Pazaru i na državnom univerzitetu u Novom Pazaru, i trudit ćemo se da i kroz redovne javne akcije pomognemo mladima da dođu do različitih informacija koje su njima bitne.